Uz zahtjeve koje su iznijeli ranije predstavnici poljoprivrednih proizvođača, posebno su insistirali da se sa aktivnostima na realizaciji ovogodišnjeg posticaja što prije krene, jer prošlo je skoro pola tekuće godine, a priča o posticaju u poljoprivredi i dalje je u pripremnoj fazi. Sama poboljšanja koja su danas prihvaćena imaju uslovni karakter, jer sve zavisi od toga da li će se naći još 1,2 miliona konvertibilnih maraka za posticaj u poljoprivredi. Primjer radi, u prošloj godini je negdje preko 8 miliona isplaćeno u 2015. godini. Zahvaljujući tome što smo imali rebalans budžeta, uspjeli smo sve isplatiti. Prema tome, jasno je da u ovoj godini bez dodatnih sredstava to nećemo moći. Također smo imali sluha za određene probleme kad je u pitanju proizvodnja mlijeka. Razumijevanje je bilo i za određena poboljšanja iznosa posticaja za pčelarstvo, držanje krmača prasilja, zasade voća. Poboljšanja predstavljaju i administrativna pojednostavljenja, rekao je šef odjeljenja. Gdje smo u pravilniku preveli da se smanji potrebna dokumentacija. Naravno i procedure bi trebale biti jednostavnije. Kao odjeljenje ćemo pokušati da uradimo sve da prijem zahtjeva teče brže, da to odradimo u kraćem roku, je već pola godine iza nas, poljoprivrednici nisu ostvarili pravo za ovu godinu, tako da učinit ćemo sve, kažem, evo ja sam na ovom sastanku rekao da negdje do kraja oktobra ili polovine novembra završimo posticaje za ovu godinu. Dogovoren je na današnjem sastanku šefa odjeljenja za poljoprivredu sa predstavnicima udruženja i način kako da se operacionalizacija posticaja koliko je moguće ubrza, jer pravilnik ne može biti usvojen prije donošenja budžeta. Predložit ću vladi da stupanje na snagu ovog pravilnika bude, znači, dan nakon donošenja odluke skupštine o usvajanju budžeta. U suštini isti je efekat bi bio ona postignut, odnosno cilj koji je zakonom trebao biti da se pravilnik ne može primjenjivati prije nego što se usvoji budžet. U funkciji ubrzanja realizacije posticaja je i prikupljanje činjeničnog stanja sa terena koje je startovalo uz odobrenje vlade, a tražit će se da se započne i sa prijemom zahtjeva kako bi papiri podnosilaca zahtjeva do usvajanja budžeta bili kompletirani. Malo toga zavisi od nas kada je posticaj u pitanju, ali mi imamo svoje jasne zahtjeve, rekao je Dragan Novaković iz sela Brezova Polja. Mi smo danas donijeli taj jedan neki zaključak o zadnjoj verziji o pravilniku da se poveća to što se može povećati ako bude sredstava što se tiče mlijeka i krmača i zasada voća. I sam je ministar rekao da ukoliko bude sredstava, ako dadnu 1.200.000 para više, da će se moći povećati, a ukoliko ne bude, onda će to ostati sve po starome. Ramiz Ribić iz Šatorovića je istakao da proizvođači imaju dodatne zahtjeve u slučaju da se otegne sa usvajanjem budžeta. Predložili smo između ostalog da se u najkraćem roku počnu primati zahtjeve za posticaj u poljoprivrednoj proizvodnji i da se ide na način privremenog financiranja isplata poticaja za poljoprivrednu proizvodnju, jer ne vidimo kraja ovdje kada će se budžet usvojiti. Skoro usvajanje budžeta za 2016. će se najvjerojatnije desiti. Druga je stvar da li će kod onih koji kreiraju i usvajaju budžet biti sluha i za dodatni iznos za posticaj u poljoprivredi, od čega zavisi ukupna implementacija današnjeg dogovora.